Fudbaleri Radničkog zabeležili su proteklog vikenda drugi poraz u sezoni. Oni su u subotu izgubili u Zaječaru od ekipe Timok rezultatom 4-2. Kako je gostujući u emisiji Boj grada između ostalog izjavio kapiten Marko Mančić, igra belih u prvih 10 minuta nije bila na zadovoljavajućem nivou, a domaćini su to odmah kaznili sa 2 gola. Međutim, izabranici Marijana Živkovića ove godine pokazali su da mogu da se vrate nakon 2 primljena gola, a to su uradili i ovoga puta. U 16. minutu gol je postigao Nemanja Petrović, dok je Davor Petrov iz centra šuta sa više od 20 metara postigao drugi gol za Beli i postavio rezultat 2-2 na kraju prvog dela utakmice. U drugom poluvremenu Beli su igrali sa igračem manje. Desilo se isključenje Davora Petrova u situaciji gde je sudija procenio da je on nešto rekao protivničkom igraču, dodelio mu je drugi žuti karton, po meni prestrogo. I u suštini taj detalj utakmice je u stvari odredio dalji tok meča. Mi smo nastavili sa 10 igrača da napadamo, imali smo stativu. Nažalost, kažem da je možda ta lopta ušla u mrežu, verovatno bi se utakmica drugačije odvijala. Domaćin iz kontranapada postigao 3. gol, malo kasnije iz penala i 4. i postavio konačan rezultat od 4-2. Stanje na tabeli nakon 12. kola nije znatno izmenjeno, a Beli još uvek imaju šanse da završe na prvom mestu tabele. Prvo je Tabane, ima 23 boda, pa onda slede 4 ekipe sa po 20. Tu smo mi, Dunav Prahovo, Radan Lebane i Temnić. I odmah ispod nas je Car Konstantin sa 19. Tako da u suštini ništa se bitnije nije promenilo. Sve ekipe konkurišu za vrh, tako da je sve otvoreno, sve je na nama. Imamo šanse da budemo i prvi, u svakom slučaju bit ćemo u vrhu tabele i jurit ćemo u drugom delu sezone sigurno ulazak u ligu. Do kraja jesenjeg dela prvenstva ostala su još 3 kola. Naredna 2 Beli igraju na domaćem terenu. Prvo u goste dolazi ekipa Timočanin iz Knjaževca, a nakon toga trenutni lider tabele ekipa Tabane iz Jagodine. Poslednje kolo Beli gostuju ekipi Car Konstantin u Nišu.